izdanju donosimo sljedeće teme. U Bihaću muhađiri skaču da uzjašu u Bošnjaka braću. Nigdje u Bosni i Hercegovini nije prošlo toliko laži ko ovim ovdje mostom. Mi moramo se suočiti sa činjenicom da je kompletan sistem državni putem sigurnosnih službi, putem pravosuđa, bio usmjeren protiv naroda, protiv sigurnosti naroda, bio usmjeren protiv zakona ove zemlje. Kotrljanje kampanje nastala je galama da više niko nikoga ne čuje. Znači on sjedio tam i sad postao opozicija, zato vam tvrdim, nema pozicije, nema opozicije, svi su isti. Samo oni koji su vas štitili, bez interesa, izvan parlamenta, a jedna je takva stranka, oni nisu isti. Zašto bi ujedinjena opozicija trebala obilježiti Dan Bošnjaka? Ono što morate znati, to su historijske činjenice, da je Stranka demokratske akcije bila protiv povratka bošnjačkog nacionalnog imena, šta više neka glasila Stranke demokratske akcije su pisala protiv bošnjaštva, za koje se zalagao Adilbek Zulfikar Pašić i grupa bošnjačkih intelektualaca oko njega, koja između ostalog i doskočila u ovom pokušaju da se na Bošnjačkom saboru 28. septembra 1993. godine ustanovi krijeposna muslimanska država. Intervju. Ibran Mustafić. Alija Izetbegović je bio nelegalni predsjednik Republike Bosne i Hercegovine. Međutim, ono što je specifično tog momenta, on tada vrši prvi puč u Republici Bosni i Hercegovini tako što suspenduje Skupštinu Republike Bosne i Hercegovine kao najveće zakonodavno tijelo i kompletno sve ingerencije. Kako je Nedžad Ibrišimović predskazao zelenog kukca? Nekakve ruta mu na stomak, one rute, ona dlaka je nekada možda, šta ja znam, greška nekog istaknutog muslimana, prvaka, nekad je greška obična insana. Šta je zabilježila kamera Deftera Hefte kad je ostala uključena? I znaš zašto će oni podržati Bakira? Zato što će Bakir njima pustiti treći entitet i sve, znaš? I zabetonirati ovaj. Jeste, to je to. Intervju. Mirsad Selmanović. 20 godina od knjige Profesija i politika. Hajde tamo. Logička cesta bila tamo, a? Hajde tamo da se vidi cesta, znaš. A ovdje šušti voda, znaš. Ali, evo, i još bi s Miletom, jes? Ekskluzivno, razaranje starih nišana na gradilištu džamije u Prekounju. Šta će biti sa Deftera Hefte nakon izbora? E, 1000 ljudi čeka, ja pijem kavu. Pa ne može to. Znači, ne postoji nikakva šansa, samo Bože zdravlja, da vi ostanete bez Deftera. Šta više, ako ja budem u tom parlamentu federacije, imat ćemo više vijesti, više informacija, više tema u prolazu sa Šemsom Clintonom o svjetskim temama. Ali Bakir, Boga mi, gori mu pod nogama. De. Slušaj, ako on ostane još 2, 3, 4 godine, bojim se, ja sam u 85. godini, da ću ostati bez države. Jer prijeti nam Palestina.